U nastavku priče o nastupu kompanije SAP na ovogodišnjem Cebitu fokusirat ćemo se na najvažnije proizvode i rešenja prezentovana publici u Hanoveru. U osnovi prikazali smo četiri najvažnije segmenta. Kao prvo, tu je naš vodeći proizvod, SAP Business Suite, koji je sada dostupan u sedmom izdanju. Po prvi put u našoj istoriji ponudili smo potpuno harmonizovan business paket, što se odnosi na sve njegove komponente. To nam sada omogućava da radimo na integrisanim poslovnim scenarijima sa različitim aplikacijama kao što je recimo CRM. Drugi segment čini portfolio biznis objekata sa analitičkim aplikacijama. Te komponente između ostalog podržavaju agregaciju podataka, njihovo sređivanje i upravljanje performansama. U trećem segmentu je naš portfolio za mala i srednja preduzeća. Tu su Business One, Business by Design i SAP All in One. Četvrti segment je po mom mišljenju najzanimljiviji deo ovogodišnjeg nastupa. U pitanju je SAP Research. Prikazali smo najnovije trendove u IT industriji, u oblastima upravljanja incidentima, Green IT-u i Energy-u, Smart Grids-u i sl. Smart Grids and stuff like that. U SAP-u su u principu zadovoljni ovogodišnjim nastupom. Činjenica je da je bilo manje posetilaca, ali je sa druge strane kvalitet interakcije bio na višem nivou. Jednostavno, ljudi koji su došli na Cebit 2009 došli su da pronađu konkretna rešenja i alate za prevazilaženje posledica globalne krize.